Hitna pomoć u Beogradu imala je noćas 98 poziva i 4 intervencije na javnom mestu, a veći deo posla odnosio se na zbrinjavanje COVID pacijenata. Kako je rečeno u hitnoj pomoći, tokom noći bilo je puno interkliničkih transporta COVID pacijenata koji su iz Beograda transportovani najviše za Požarevac, Smederevo i Mladenovac. Osim toga, za pomoć su se najviše javljali hronični bolesnici.